Delta Bravo, Podgorica Radar, dobro večer, identified. Runway 36, QNH 1016, traditional level 110, Oscar Yankee Golf Delta Bravo. Oscar Yankee Golf Delta Bravo, continue descend by arrival. Oscar Delta descending 3500 feet. Oscar Yankee Golf Delta Bravo, dobro večer, Podgorica Tower inside. Clear to land, runway 36, Oscar Yankee Golf Delta Bravo. Oscar Yankee Golf Delta Bravo, Oscar Yankee Golf Delta Bravo. Kontrola letenja vam želi dobrodošlicu, pa staranje bude dugo i uspješno. Hvala, Yankee Bravo. Ja vjerujem da je svima jasno, nakon što smo mi doletjeli u kabini, ja kao predsjednik odbora direktora i Vukadin kao izvršni direktor, zajedno sa Vidom Radovićem i ostatkom posade, da je vazduhoplov potpuno bezbjedan za prevoz putnika, da demantujemo sve negativne komentare i negativnu kampanju koja se vodila protiv nacionalne kompanije prethodnih sedmica i mjeseci, tako da to je ono što bih ja rekao. Mislim da je dovoljno. Pa ja bih dodao samo da mislim da ovo treba da se u suštinski u Crnoj Gori proslavi, jer je nakon 11 godina po prvi puta doveden vazduhoplov koji će saobraćati u linijskom saobraćaju od nekad davno Delte koja je dovedena 2014. godine. Čini mi se nakon toliko vremena, više od čitave decenije, uspjeli smo da na ovaj način dovedemo vazduhoplov koji će biti u crnogorskom registru. Danas je jedan maltene hotel sletio na aerodromu Golubovcima i jedna fabrika koja će u naredne 3 godine da generiše, koliko je zakup napravljen, da generiše najmanje 35 miliona eura prihoda i da preveze bar pola miliona putnika. Kada očekujete da bi moglo ući u redovni saobraćaj? Pa mi očekujemo da će to biti već početkom sljedeće nedelje. Manje više imamo da odradimo sa našim vazduhoplovnim vlastima nekoliko stvari, određenih provjera koje suštinski su dovedene do maltene formalnosti spram onoga što smo mi imali priliku da vidimo i komunikacije koju smo vodili do sad sa Ajasom, Embraerom i vazduhoplovnim vlastima gdje je vazduhoplov bio do sada. Ova ekipa je ovaj avion vodila, ovi momci ovdje su meni i Dragaš. Meni i Dragaš, ova ekipa je radila najveći posao.